knjiga o sudijama 9, Avimelek. Avimelek, sin Jerovalov, ode u Sihem k braći svoje majke i reče njima i cijelom rodu svoje majke. Recite stanovnicima Sihema, šta je bolje za vas? Da nad vama vlada 70 ljudi, svi Jerovalovi i sinovi, ili da nad vama vlada jedan čovjek? Sjetite se da sam ja vaše tijelo i krv. Kad su braće njegove majke prenela sve ove reči svim stanovnicima Sihema, njihovo srce se priklonilo Avimeleku. Govorili su, on je naš brat. Tada su mu dali 70 šekela srebra iz hrama Valverita. S tim je Avimelek unajmio neke ništarije i pustolove, koji su pošli za njim. Zatim je otišao u dom svoga oca u Ofru i pobio svoju braću, Jerovalove sinove, njih 70, na jednom kamenu. Preživio je samo Jerovalov najmlađi sin Jotam, koji se sakrio. Posle toga su se okupili svi stanovnici Sihema i Vet Mila i postavili Avimeleka za cara kod hrasta koji stoji kod Sihema. Kad su to javili Jotamu, on ode stade na vrh gore Gerizima i povika iz sve glasa. Poslušajte me, meštani Sihema, tako vas čuo Bog. Pošla jednom stabla da pomažu cara koji će vladati nad njima. Rekli su Maslini, vladaj nad nama. Maslina im odgovori, zar da se odreknem svoje masnoće kojom se čini čast bogovima i ljudima, da bih se njihala na drugim drvećem. Stabla rekoše smokvi, dođi i vladaj nad nama. Smokva im odgovori, zar da se odreknem svoje slatkoće i svog izvrsnog ploda, da bih se njihala na drugim drvećem. Stabla rekoše lozi, dođi i vladaj nad nama. Ali loza im odgovori, zar da se odreknem svoga vina koje veseli bogove i ljude, da bih se njihala nad drvećem. A sva stabla rekoše trnu, dođi i vladaj nad nama. Trn odgovori stablima, ako zaista hoćete da me pomažete za cara nad vama, dođite i sklonite se u moj hlad. A ako nećete, neka plane oganj iz trna i spali kedrove livanske. Jeste li dakle postupili časno i savjesno kad ste zacarili Avimeleka? Jeste li dobro postupili prema Jerovalu i njegovom domu? Jeste li mu pravo učinili nakon svega što je učinio za vas? Moj je otac ratovao za vas, dovevši svoj život u opasnost, te vas izbavio iz ruke Madijanske, a vi ste danas ustali protiv kuće moga oca i pobili njegove sinove, 70 ljudi na jednom kamenu, i postavili Avimeleka, sina sluškinje, za cara nad meštanima Sihema, jer vam je brat. Ako ste postupili časno i savjesno prema Jerovalu i njegovom domu, onda se radujte sa Avimelekom i on neka se raduje s vama. A ako niste, neka plane oganj iz Avimeleka i spali meštane Sihema i Vet Mila i neka plane oganj iz meštane na Sihema i Vet Mila i spali Avimeleka. Tada Jotam pobeže. Pošto je utekao, otišao je u Vir i tamo se nastanio, kako bi se sklonio od svoga brata Avimeleka. Pobuna Sihemljana protiv Avimeleka. Avimelek je vladao nad Izraeljem 3 godine, ali Bog unese zao duh između Avimeleka i meštana Sihema, koji nisu bili odani Avimeleku. To je bilo zbog toga da se osjeti zločin počinjen nad 70-oricom Jerovalovih sinova i da njihova krv padne na Avimeleka, njihovog brata, koji ih je pobio, kao i na meštane Sihema koji su mu pomogli da pobije svoju braću. Meštani Sihema su radi njega postavljali zasede po gorskim vrhovima i pljačkali svakog ko je pored njih prolazio putem. To je bilo javljeno Avimeleku. Tada je u Sihem došao Gal, sin Evedov, sa svojom braćom, koji je zadobio poverenje meštana Sihema. Izađu oni u polje i oberu svoje vinograde. Kad su izmuljali grožđe, upriličili su slavlje, otišli su u hram svojih bogova gde su jeli, pili i proklinjali Avimeleka. Tada Gal, sin Evedov, reče, ko je Avimelek da bismo mu mi, Sihemljani, služili? Zar ne bi trebalo da Jerovalov sin i njegov naglednik Zebul služe ljudima Emora, oca Sihemova? Zašto da služimo Avimeleku? Da je ovaj narod u mojoj vlasti, ja bih svrgnuo Avimeleka. Rekao bih mu, skupi svu svoju vojsku i izađi u boj. Kad je Zebul, gradski glavar, čuo reči Gala, sina Evedovog, raznevio se. Tajno je poslao glasnike Avimeleku poručivši, eno Gal, sin Evedov i njegova braća došli u Sihem i bune grad protiv tebe. Zato ustani noću ti narod koji je s tobom i postavi zasedu u polju. Ujutro čim grane sunce digni se i navali na grad.
Kad Gal izađe pred tebe sa narodom koji je s njim, čini s njim šta god hoćeš. Ustane Avimelek noću i sam narod s njim i postave zasedu oko Sihema u četiri čete. Čim je Gal, sin Evedov, izašao i stao kod ulaza gradskih vrata, Avimelek ustane i zasede sa narodom koji je bio s njim. Gal je primetio ljude, pa je rekao Zebulu, gle, neki ljudi silaze s gorskih vrhova. Zebul mu reče, to su senke sa gora, pa ti se čini kao da su ljudi. Gal opet reče, evo ljudi silaze s visa, a jedna četa dolazi iz pravca čarobnjakovog hrasta. Zebul mu reče, gde ti je sad jezik? Govorio si ko je Avimelek da bismo mu služili. Nisu li to ljudi koje si prezirao? Hajde sad izađi i ratuj s njim. Gal izađe predvodeći stanovnike Sihema i stupi u boj sa Avimelekom. Međutim, Avimelek je poterao Gala u beg, te je ovaj pobegao. Mnogo ljudi je izginulo sve do vrata. Avimelek je živeo u Arumi, a Zebul je proterao Gala i njegovu braću iz Sihema. Sljedećeg dana je narod izašao u polje i to je bilo javljeno Avimeleku. Avimelek povede ljude, podeli ih u tri čete i postavi zasedu u polju. Videvši da narod izlazi iz grada, navalio je na njih i pobio ih. Onda Avimelek i čete koje su bile s njim navale na ulaz od gradskih vrata, a dve čete napadnu sve koji su bili u polju i pobiju ih. Avimelek je ratovao protiv grada celog tog dana. Nakon što je osvojio grad, pobio je ljude koji su bili u njemu, a grad je razorio i posuo ga solju. To su čuli svi stanovnici u Sihemskoj kuli, pa su otišli u sklonište hrama El Verita. Kad su javili Avimeleku da su svi stanovnici u Sihemskoj kuli okupili tamo, Avimelek se popne na goru Salmon, on i svi ljudi s njim, uzme sekiru u ruki i naseče granja, pa ponese na ramenima. Onda reče ljudima s njim, što ste vidjeli da sam ja uradio, brzo uradite i vi. Svaki čovjek je odsekao po granu, pa su pošli za Avimelekom. Granje su stavili na sklonište i zapalili vatru nad onima unutra. Tako su izginuli svi ljudi iz Sihemske kule, oko 1000 muškaraca i žena. Avimelek ode u Teves, tamo se utaborio i zauzeo grad, ali usred grada se nalazila jaka kula. Tamo su pobegli svi muškarci i žene, svi stanovnici grada. Zatvorili se i popeli se na krov kule. Avimelek je dospeo do kule i napao je. Kada se približio vratima kule da je zapali, neka žena baci mlinski kamen Avimeleku na glavu i slomi mu lobanju. On brzo pozva momka koji mu je nosio oružje i reče mu, izvadi svoj mač i ubij me. Da ne pričaju o meni, žena ga je ubila. Njegov momak ga je probao i tako je umro. Kad su Izraelci vidjeli da je Avimelek mrtav, svaki se vratio u svoje mesto. Tako je Bog uzvratio Avimeleku za njegov zločin koji je počinio nad svojim ocem pobivši 70-oricu svoje braće. A Bog je svalio svaki zločin ljudi iz Sihema na njihovu glavu. Tako ih je stigla kletva Jotama sina Jerovalova.